Poštovani građani Bosne i Hercegovine, dobrodošli na obilježavanje obnove Dana državnosti Bosne i Hercegovine 25. novembar u Zvorniku. Poštovani predstavnici kabineta člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, kabineta ministra u vladi Federacije Bosne i Hercegovine, Medžlisa islamske zajednice Skupštine grada Zvornik, Vijeća naroda u Narodnoj skupštini RS-a, profesori, odbornici i drugi aktivisti iz društveno-političkog života, želim vam dobrodošlicu. U ime organizatora Bošnjačke zajednice kulture i preporod Zvornik obraća vam se predsjednik profesor Ahmed Redić.